Zamišljate li ikada kako će izgledati svijet u budućnosti i što ćete ostaviti za sobom za 100 godina? Sada imate priliku poslati nešto u budućnost. Danas, povodom svojih prvih 100 godina, Zagrebačka banka otvorila je vremenski trezor. Vremensku kapsulu u koju možete spremiti nešto što će za točno 100 godina pripasti onima koji ostaju iza vas. Svoje predmete možete nam poslati putem Hrvatske pošte ili ih osobno donijeti u banku. Fotografije nam možete poslati i digitalno, a mi ćemo ih ispisati i sve zajedno pohraniti u naš trezor. Odaberite što želite ostaviti za sebe, a Zagrebačka banka čuvat će to idućih 100 godina. Naših prvih 100 godina zajedno. Zagrebačka banka.